A odbojkaši Novog Pazara savladali su u Beogradu ekipu železničara sa 3 prema 1 po setovima 25-17, 25-12, 19-25 i 25-20 u utakmici 14. kola Prve lige Srbije. Pazarci su ostvarili osmu uzastopnu pobedu i uspeli su da se revanširaju železničaru za poraz od 2 prema 3 u setovima jesenas u dvorani Sportske akademije Doš. Pazar je treći na tabeli sa 11 pobjeda i 3 poraza, dok je Železničar na 10. mjestu sa skorom 4 desetine. Novi Pazar u 15. kolu dočekuje tim Smedereva, ali Železničar gostuje Novom Sadu.